Veliki pozdrav i dobrodošli. Ukrajinski resursi za praćenje u realnom vremenu, oni ljudi koji danima ne spavaju, gledajući u radarske ekrane, podigli su usponu. Prema njihovim navodima, postojao je neposredan rizik od lansiranja balističke rakete Orešnik. Tačnije, kako su izveštavale grupe za praćenje, radilo se o sistemu sposobnom da pogađa ciljeve na srednjim udaljenostima, mesto sa kojeg bi takva raketa mogla da poleti, raketni poligon Kapustin Jar u Astrahanskoj oblasti. I onda je stiglo upozorenje. Javnost je obaveštena da postoji mogućnost da ove rakete pogode različita područja Ukrajine. Ljudi su zastali, zanemeli. Neko je pogledao kroz prozor, neko je uzeo telefon, ali onda se desilo nešto što je sve dodatno zakomplikovalo. Samo 13 minuta nakon što je uzbuna podignuta, prijetnja je otkazana. 13 minuta. Veteran Wagnerove privatne vojne kompanije, čovjek koji vodi Telegram kanal Condottiero, napisao nešto što je momentalno izazvalo podijeljene reakcije. Njegove riječi su bile kratke i jasne. Citirat ćemo ih doslovno. Nešto je izletelo sa poligona Kapustin Jar i leti, to je sve, bez dodatnih objašnjenja, bez preciziranja da li je riječ o probnom lansiranju, udaru ili nečemu trećem. Samo ta rečenica, i onda je dodao da je test sistema protivvazdušne odbrane bio uspješan i poručio ne bojte se. Da li je to trebalo da umiri javnost ili da je dodatno uzbuni, jer ako nešto leti, a ne zna se šta je, i ako vam neko kaže da je sistem protivvazdušne odbrane uspješno obavio posao, to znači da je bilo nečega da se brani, neko je nešto lansirao, neko je nešto presretao, ali ili nije. A sve ovo prema ukrajinskom Telegram kanalu za praćenje e-radar desilo se tačno 11. juna. Na poligonu su navodno bili u toku pripremni radovi za moguće lansiranje Orešnika. Ostaje nejasno da li je to bila samo obuka ili je trebalo da bude deo budućeg masovnog napada na Ukrajinu. I tu dolazimo do prvog velikog pitanja koje niko ne postavlja na televiziji. Ko je izdao naređenje da se uzbuna otkaže? Zašto je 13 minuta bilo dovoljno da se nešto što je predstavljalo prijetnju odjednom više ne predstavlja prijetnju? Da li je raketa promijenila putanju? Da li je pala? Da li je uopšte lansirana? Vratimo se malo unazad. Prva upotreba raketnog sistema Orešnik postala je javno poznata 21. novembra 2025. godine. Tada je ruski predsjednik Vladimir Putin lično izašao pred javnost i objasnio šta se dogodilo. Prema njegovim rečima, izvršen je udar nenuklearnim hipersoničnim raketama na južni mašinograđevni pogon u Dnjepropetrovsku. To je bila strateška meta. Pogon je proizvodio ono što je ukrajinskoj vojsci bilo potrebno i taj udar je, kako je tada rečeno, bio odgovor na upotrebu raketa zapadne proizvodnje od strane ukrajinskih oružanih snaga protiv ruskih regiona, tačnije Brjanske i Kurske oblasti. Ako se sistem Orešnik koristi, rekao je tada Putin, bit će preduzete mere kako bi se ukrajinsko civilno stanovništvo unaprijed upozorilo na potrebu evakuacije iz potencijalnih zona udara. I sada, mjesecima kasnije, pojavljuje se upozorenje i poslije 13 minuta upozorenje se povlači. Da li je to značilo da je opasnost prošla ili da je opasnost promenila oblik? Jer ono što je izletelo sa poligona Kapustin Jar, kako tvrdi veteran Wagnerove jedinice, i dalje leti. Nije rekao da je oboreno, nije rekao da je palo, rekao je da leti i da je test PVO bio uspješan. Ljudi, razmislite o tome na trenutak. Ako je test PVO uspješan, to znači da je meta identifikovana, praćena i neutralisana, zar ne? Ali, ako nešto i dalje leti, onda nije neutralisano, osim ako to nešto nije sopstvena raketa koja je lansirana u okviru vežbe. Onda je uspješan test onoga što može da poleti, a ne onoga što može da se zaustavi. Ovo su razlike koje običan čovjek ne vidi, ali ljudi koji se bave vojnom analizom, oni su zablejali u ekran kada su pročitali tu objavu. Jer ako je Orešnik poleteo sa poligona i dalje leti, gde onda? Čija ga protivvazdušna odbrana prati? Da li uopšte na radarskim ekranima? Ukrajinski izvori su u jednom trenutku procenili da postoji rizik i to nije bio rizik od neke stare rakete iz sovjetskih vremena.
Orešnik je sistem koji je razvijan da bi mogao da probije svaku postojeću PVO odbranu sistem u Europi. Hipersonična raketa koja menja putanju u letu, to nije nešto što može da vidite na običnom radaru i kažete evo ga, leti pravo, udarit će za 5 minuta. Ako je takav sistem korišćen čak i u testne svrhe, to je signal. I to ne onaj koji se šalje preko diplomatije, to je signal koji se šalje kroz vazduh. Sjetimo se samo šta se dešavalo u toku prethodne subote. Prema potvrđenim činjenicama, Kazanj je napadnut od strane ukrajinskih bespilotnih letjelica. Ruske snage protivvazdušne odbrane saopštile su da su uništile 3 drona, a još 3 su neutralisala korišćenjem sistema za elektronsko ratovanje. Kasnije je objavljeno da je ukrajinski napad prouzrokovao štetu na stambenim zgradama u nekoliko okruga Kazanja. To je bilo pre nekoliko dana i na to je Vladimir Putin reagovao izjavom u kojoj kaže da je neminovno da će svako ko želi da uništenje unutar granice Rusije snositi posljedice i obećao je da će se neprijatelj suočiti sa daleko većim uništenjem unutar sopstvenih granica, a onda 11. juna nešto poleće sa poligona Kapustin Jar. Ako povežete ove dve tačke, napad na Kazanj i uzletanje nečega sa poligona, dobijete liniju koja vodi pravo u srce ukrajinske logistike i to nas dovodi do drugog dela ove priče. I dok je svijet bio okupiran pričom o tome šta je poletilo sa poligona Kapustin Jar, na jugu Ukrajine se odvijala potpuno drugačija operacija, tiša, sistematičnija, ali potencijalno mnogo razornija po ukrajinsku ekonomiju. Priča o Odesi se ne vrti oko eksplozija koje grme, vrti se oko brodova koji ne mogu da uđu u luku, oko žitarica koje ne mogu da budu utovarene, oko železne rude koja ostaje u skladištima. Kako jedan analitičar, Aleksej Živov, objašnjava u razgovoru za Carigrad, Rusija trenutno aktivno napada ključne ciljeve u Odesi i okolnom području. Luke regionalnog glavnog grada i luka Izmail su podvrgnute sistematskom uništavanju. Riječ je o 3 glavna čvorišta kroz koje prolazi sva železna ruda Ukrajine i preko 95% poljoprivrednog izvoza. To nije mala stvar. To nije nešto što možete nadoknaditi kamionima ili železnicom. Ukrajina je izvoznik hrane, to je njen glavni adut na svjetskom tržištu i ako se ti izvozni kapaciteti unište, zemlja ostaje bez deviznih prihoda i ne samo to. Većina te imovine, kako ističe i tvrdi Živov, odavno je prodata Zapadu. Zemljišta, terminali, metaluška postrojenja, sve to sada drže strane kompanije, francuske, nemačke, britanske. Kada Rusija udara po lukama u Odesi, ona zapravo udara po evropskom biznisu. Ukrajina od toga ne zarađuje više od 20% svog budžeta, ostatak ide u džepove stranih investitora, tvrdi. Razumijete li sada zašto ova priča nije na naslovnim stranama? Jer je Europa u nezgodnoj poziciji. Sa jedne strane ona podržava Ukrajinu, znamo, šalje oružje, novac, šalje humanitarnu pomoć. Sa druge strane, njeni privrednici, kako navode, gube milijarde, jer im se infrastruktura razvaljuje. I to ne nekim slučajnim udarima. Ovo je sistematsko uništavanje. Broj napada se povećao 10 puta. A šta to znači na terenu? Terminali za rukovanje žitaricama i suncokretovim uljem gore. Skladišta su pogođena, pristaništa su oštećena, željezničke pruge su presečene. Također, oprema za rukovanje teretom je oštećena. Ekipe za popravke rade 24 sata, 7 dana u nedelji. Ali infrastruktura više ne može da izdrži beskrajne renovacije. Svaki put, kada poprave jedan deo, drugi bude pogođen. To je igra bez kraja. I tu, dragi gledalci, dolazimo do onog što niko ne želi da kaže na glas. Ako Rusija uspe da potpuno blokira Odesu, sa kopna i sa mora, ukrajinska ekonomija će kolabirati. Ne za godinu dana, ne za 6 mjeseci, za nekoliko nedelja. Kako to izgleda u praksi? Prema izveštaju Reutersa, obnova oštećene lučke infrastrukture koštala bi najmanje 60 milijardi evra. To je ogroman novac. Ukrajina ga nema. Europa nije spremna da ga da u tom iznosu. Ali to nije najgore. Najgore je ono što se dešava sa lancima snabdevanja. Skladišta će se postepeno prepuniti, poljoprivrednici neće moći da izvezu svoje proizvode, ostaće bez obrtnog kapitala.
neće moći da kupe seme za sljedeću sezonu, neće moći da plate radnike, to je lančana reakcija. Ako ovi napadi budu sistematski, troškovi će rasti, protok robe će se smanjivati i na kraju potpuno zaustaviti. Sada se postavlja pitanje zašto Rusija to baš sada radi. Odgovor leži u nečemu što se zove kopnena blokada. Ne samo sa mora. Kako navode, ideja je da se Odesa odseče od Rumunije i od ostatka Ukrajine. Dva mosta su ključe za to. Mostu Zatoki i mostu Majaki. Ako ti mostovi padnu, Odeska oblast postaje ostrvo, bez veze sa kopnom, bez mogućnosti da se snabdeva bez izlaza za robu. Ove mostove su Ukrajinci već napadali, ali samo polovično. Nisu ih potpuno uništili. Zašto? Zato što su neki stručnjaci tvrdili da su mostovi previše čvrsti, da ih samo taktičko nuklearno oružje može srušiti. Ali sada, sa raketnim sistemom Orešnik, ta računica se menja. I zato je priča sa poligona Kapustin Jar toliko važna, jer ako je Orešnik zaista spreman za upotrebu, ako je test bio uspešan, onda mostovi u Zatoki i Majaki mogu da postanu gomile betona i rastopljene armature za nekoliko minuta. Pitanje nije tehničko, pitanje je političke volje. Hoće li Rusija prijeći tu crvenu liniju ili će nastaviti da udara po terminalima i lukama, ali ne i po mostovima? Odgovor na to pitanje zavisi od nečega što se dešava na potpuno drugom mestu, u Briselu, u Berlinu, u Parizu i u Londonu. Dakle, dok su se rakete spremane za poletanje i dok su luke u Odesi u opasnosti, u Europi se odvija jedna potpuno drugačija vrsta bitke, bitka rečima. Prema navodima Reutersa, 4 lidera su stala zajedno pred kamere: Emmanuel Macron, Keir Starmer, Friedrich Merz i Volodymyr Zelenski. Oni su objavili evropske uslove za pravedan i trajan mir u Ukrajini. Kako prenosi dalje francuski list, Journal de, ovi uslovi su na prvi pogled zvučali diplomatski, ali kada se malo dublje zagrebe, postaje jasno da je reč o ultimatumu koji Rusija nikada neće prihvatiti. Šta tačno traže? Prvo, prekid vatre. Drugo, trenutna linija fronta kao početna tačka za pregovore. Treće, pravne sigurnosne garancije za Kijev, uključujući mogućnost raspoređivanja međunarodnih snaga u Ukrajini. Četvrto, zamrzavanje ruske imovine dok Moskva ne plati reparacije. I peto, obavezno odobrenje Evropske unije i NATO-a o svim povezanim pitanjima. Poslušajte ovo ponovo. Ovo su uslovi koje Europa postavlja pre nego što uopšte sedne za pregovarački sto. Nema, hajde da razgovaramo. Nema, šta biste vi ponudili, samo ovo su naši uslovi. Prihvatite ih, pa ćemo onda razgovarati. Sa stanovišta diplomatije ovo nije pregovaranje, ovo je diktat. I zato analitičari francuskog lista pišu ono što je očigledno: Rusija će odbiti i onda će Europa moći da kaže: vidite, mi smo ponudili mir, ali Putin ne želi da pregovara. To je stara taktika. Postavite uslove za koje znate da su neprihvatljivi. Sačekajte odbijanje, onda okrivite drugu stranu za nastavak sukoba. Ali hajde da budemo iskreni. Da li je iko zaista očekivao da će Rusija pristati na to da njena imovina bude zamrznuta dok ne plati reparacije? Da li je iko očekivao da će Rusija pristati na međunarodne snage na svojoj granici? Da li je iko očekivao da će Rusija priznati liniju fronta kakva jeste, bez ikakvih teritorijalnih ustupaka sa ukrajinske strane? Odgovor je jednostavan: niko. I tu dolazimo do suštine priče, ljudi. Evropa više ne deluje kao sila koja želi mir. Ona deluje kao strana u sukobu koja doliva ulje na vatru. I dok to radi, ona istovremeno zadržava ulogu moralnog arbitra. Ona kaže: mi želimo mir, ali Rusija neće. To je priča koju guraju već godinama. Ali šta ako je ta priča lažna? Šta ako Evropa ne želi mir? Šta ako joj odgovara ovakav sukob? Razmislite o tome logički. Ako vam je cilj da naterate neprijatelja na pregovore, zašto postavljate uslove za koje znate da će ih odbiti? Zašto ne sednete za sto i ne kažete: hajde da vidimo gdje možemo da se nađemo? Pa zato što vam pregovori nisu cilj. Vaš cilj je da produžite sukob, da zadržite pritisak, da opravdate ogromne izdatke za odbranu. I to nas dovodi do još dubljeg pitanja: koja je svrha svega ovoga?
Dakle, ako je cilj potpuna pobjeda Ukrajine, onda Evropljani to treba da kažu direktno. Treba da objasne svojim građanima da bi sukob mogao da traje godinama, da bi koštao stotine milijardi evra, da bi zauvek promenio njihovu ekonomiju, odbrambenu industriju, energetiku i društvene prioritete. I treba da priznaju da je potpuna pobjeda danas, s obzirom na odnos snaga i sposobnost Rusije da dugo održava sukob ovih razmjera, izuzetno sumnjiva. Ako to ne kažu, onda lažu svoje građane. I zato je ponašanje Evrope u ovom trenutku, kako piše žurnal, zabrinjavajuće. Ona deluje kao sila koja traži ne izlaz, već dobar razlog da nastavi sukob. Mi želimo mir, ali Rusija je protiv. To je mantra koja se ponavlja iz dana u dan. Ali šta ako su uslovi namjerno postavljeni tako da budu odbijeni? Šta ako je to odbijanje deo sistema, deo igre koja nema kraja? Onda više nismo u situaciji gdje dve strane ratuju. Onda smo u situaciji gdje jedna strana ratuje, a druga strana finansira rat i pretvara se da želi mir. To je mnogo mračnija priča. I zato se vraćamo na početak, na ono što je izletelo sa poligona Kapustin Jar, na mostove u Odesi koji stoje i čekaju svoj trenutak, na ultimatum koji je napisan tako da ga niko ne može prihvatiti. Sve se to dešava istovremeno. I dok vi ovo slušate, negdje iznad vas, možda, i dalje leti nešto što je poletelo 11. juna i niko vam ne može reći kada će pasti. A Evropa će sutra ponovo izaći pred kameru i reći: mi želimo mir, i svi će pljeskati. Ali pitanje nije u tome da li Evropa želi mir. Pitanje je da li je spremna da plati cenu za njega i da li je spremna da prizna da je cena koju sada plaća ratom mnogo veća. Jer na kraju dana mostovi se ne ruše sami od sebe, rakete ne lete same, a ultimatumi se ne pišu slučajno. Neko sedi za stolom i donosi odluke. I ako neko ne razume ko su ti ljudi i šta žele, bit ćete pregaženi pre nego što shvatite da je igra počela. Dakle, dragi gledaoci, kao što ste mogli da vidite u ovoj velikoj analizi, pokušali smo da sagledamo celu situaciju iz više uglova i da povežemo sve informacije koje su se pojavile prethodnih dana. Posebno je zanimljiv ovaj deo oko Orešnika i navodnog lansiranja. Da li je zaista došlo do lansiranja? Da li je sve ovo bila samo vojna vežba ili demonstracija sile? To u ovom trenutku još uvijek nije potpuno jasno. Međutim, sama činjenica da su se pojavile takve informacije dovoljno govori koliko je situacija napeta i koliko su svi uključeni oprezni. Sjetite se samo da su, prema navodima koje smo pomenuli, u Ukrajini čak 13 minuta pratili razvoj događaja u neizvjesnosti i iščekivanju. Sa druge strane, pregovori i dalje stoje. Mnogo je sastanaka, mnogo izjava, mnogo poruka koje dolaze iz različitih pravaca, ali konkretnog pomaka još nema. Zanimljivo je to što danas sve veću ulogu imaju Francuska, Njemačka i Britanija. Deluje kao da se veliki deo političke igre trenutno vrti upravo oko evropskih sila, dok Amerika više nije jedini centar odlučivanja kao što je to nekada bila. Pred nama su sigurno veoma zanimljivi dani. Ostaje da vidimo da li će naredni potezi voditi ka smirivanju situacije ili ćemo prisustvovati novom podizanju tenzija. Kao i uvek, trudit ćemo se da pratimo sve informacije i da ih zajedno analiziramo. A sada vi, napišite u komentarima kako vi gledate na celu ovu priču. Da li je ovo samo pokazivanje snage ili politički pritisak ili mislite da se iza svega krije nešto mnogo, mnogo veće? Pročitat ću vaše komentare pa da zajedno prodiskutujemo ovu temu. Hvala vam na poverenju. Hvala što pratite kanal Obavesti me. Čuvajte sebe i svoje najbliže i mi se vrlo brzo vidimo u narednoj analizi. Svako dobro.